Utakmice četvrtog kola Superligi između OFK Bačke i TSC-a iz Bačke Topole završena je bez pobednika rezultatom 1-1. U 43. minutu gosti su došli u vođstvo nakon dosuđenog 11 terca, a sigurni izvođač bio je Lukić. Ofanzivna igra domaćina na početku drugog poluvremena dala je rezultat. Nakon nekoliko propuštenih šansi, Žakula je izjednačio rezultat u 52. minutu. Ređale su se šanse na obe strane da bi u 63. minutu sudija Milanović svirao penal za domaćine nakon prekršaja nad Velemirom. Ipak, golman gostiju Filipović pročitao je Krčmarevića i odbranio udarac bele tačke upućen u levi donji ugao. Usledilo je još nekoliko šansi čija realizacija bi dovela domaćina do pobede, ali to nije i realizovano. Utakmica je završena rezultatom 1-1. Nezadovoljan što je Bačka iz ovog susreta izašla samo sa jednim bodom, šef stručnog štaba Dejan Rađenović je posle susreta izjavio. Ono što sam rekao u najavi, mi smo dobro analizirali Bačku, izašli smo visoko, želeli smo se nadigramo, želeli smo da ih pritisnemo, u čemu smo uspeli. Ponavlja nam se nešto iz prva tri kola, kad promašite neki broj šansi protiv ovako dobre ekipe, jednostavno stigne kazna i stigle u onako nepovoljno vreme u 42. trećem minutu iz penala. Moji momci su pokazali ponovo karakter da se vraćaju iz tog jednog gola koji su nam dali, pokazali da znaju, da mogu, da žele, jednostavno opet nam sreća onako, kažem, nismo iskoristili penal na 1-1 i prosto tu se utakmica završila. Mojim momcima čestitam, ja mogu opet izjaviti kao i prošloj konferenciji u Novom Sadu da nisam zadovoljen bodom, iako opet kažem, Topola je jedna vrhunska ekipa, dobro vođena od mog kolege, ja im želim puno sreće u Evropi i da što dalje dogovorim. Nakon četiri odigrana kola, Bačka se sa dva osvojena boda nalazi na 18. mestu prvenstvene tabele. U narednom petom kolu predstojećeg vikenda Bačka odlazi u goste Čukaričkom, ekipi koja se trenutno nalazi na drugom mestu na tabeli.